Pandemija je značajno promijenila svijet, promijenila poslovanje, uzrokovala ogromne probleme medicinskom sektoru, kompanijama, pojedincima koji su ostali bez posla ili morali izmijeniti načine svoga poslovanja i rada. Stanje donekle mogu popraviti osiguravajuće kuće ukoliko se budu držale ispravne politike osiguranja, kazao je u uvodnom predavanju na naučnom skupu u Brčkom akademik Wolfgang Rohrbach, univerzitetski profesor iz Austrije. Ne može ni država sama, ne može ni ovo društvo, osiguranje to samo, nego oni moraju zajedno sada razviti jednu potpuno novu sistemu na koji način će oni osigurati te odštete u budućnom. Mi ne smemo više čekati dok nije došla sljedeća pandemija, nego moramo preventivno nešto praviti. Po pitanju nadoknade šteta uzrokovanih pandemijom postojala su neslaganja i na političkom i na naučnom nivou, ali i okupljanja naučnika na skupovima poput ovog na Evropskom univerzitetu Brčko distrikt mogu dati odgovore i smjernice. Ali sigurno, znači, dve stvari su ovdje činjenica. Medicinski način završetka pandemije, to je da se pronađe, hvala Bogu, pronađene su vakcine koje će se primati, lečit ćemo se, a drugi je socijalni način gdje ćemo shvatiti da ćemo sigurno godinama, ako ne i decenijama, unaprijed živjeti i morat ćemo da se priviknemo na ovaj virus, na ovu pandemiju, kao što smo se ranije borili sa gripom i tako dalje. COVID je multidisciplinarna tema koja obuhvata sve segmente društva, zbog čega su učesnici uz ekonomiju i politiku osiguranja diskutovali i o zdravstvu. Među ostalim obradili vrlo važnu podtemu – mentalno zdravlje. Možda nismo ni svjesni u ovom trenutku koje posljedice trebamo očekivati. Ja se bojim izgovoriti jednu sintagmu, a to je PTSP poslije COVID-a, a to nas očito čeka i mi već polako otvaramo i post-COVID ambulante. Dakle, to je problem kojeg mi nećemo riješiti u onom trenutku kada više ne bude virusa u našoj populaciji. Svojim naučnim partnerima, učesnicima ovog skupa u Brčkom, Evropski univerzitet dodijelio je i posebna priznanja. Danas smo dodijelili, znači, 13 zlatnih paketa naučnika koji su svojim radom i doprinosom doprinijeli nauci, da li krivičnog prava, da li zdravstveni nauka, tehnički nauka. Uglavnom to su zaslužni nauci koji su danas na neki način nagrađeni za svoj rad. Doprinos nauci nakon ovog skupa Evropski univerzitet Brčko distrikt daće izbornikom radova štampanim u 3 toma koji sadrži radove ukupno 22 autora iz 21 države svijeta.